A nekoliko stotina radnika 21 firme s područja Tuzlanskog kantona protestovalo je pred zgradom pravosudnih institucija tražeći hitnu reviziju privatizacije. Mirnom šetnjom uputili su se prema opštini gdje su zatražili ostavku načelnika Jasmina Imamovića te predsjednika Saveza samostalnih sindikata Ismeta Bajramovića. Najavili su i osnivanje novog saveza sindikata pod nazivom Solidarnost. Crvenim kartonima u rukama radnici su se okupili pred zgradom pravosudnih institucija, ukazujući tako na kriminal izvršen prilikom privatizacije. I ovaj crveni karton je namijenjen tužilaštvu, sudstvu, predsjedništvu, skupštini, kolegu iz skupštine. Za 20 dana samo je jedan zahtjev što se tiče radnika ispita. Juče informacija je procurila da će budžet dati plate, a moji radnici nemaju 14 mjeseci i marke i ni oček da žive više. Pa to ne mogu da vjerujem šta se dešava u ovoj državi. I njima je još dobro. Naknadno su se uputili pred zgradu općine gdje ih je načelnik Jasmin Imamović želio primiti, no radnici su odbili i zatražili njegovu ostavku. Da su oni naši predstavnici, da se moraju uključiti u rješavanje radnički i građanski problema. Samo želim da vidim šta vi smatrate da ja, bez obzira na nadležnost, mogu da uradim. Ja vas molim da budete da razgovaram. Nakon općine, radnici su se uputili pred skupštinu gdje su pozvali predsjednika Saveza samostalnih sindikata Ismeta Bajramovića da podnese ostavku.